Dobar večer, počinje presing uživo uz tri nacionalna politička bloka, bošnjački, srpski i hrvatski. Bosna i Hercegovina je dobila i blok ljevičarskih, građanskih, multijetničkih partija, nazvan Bosansko-Hercegovički blok. I to je značajna promjena koju su donijeli posljednji izbori. Ujedinjeni, po prvi put, ljevičari pokušavaju s vlasti skinuti do sada neprikosnoveni SDA, ali i HDZ, najprije u kantonima i na nivou federacije BiH, dok SNSD, koji gospodari Republikom Srpskom, čeka politički politički u drugom entitetu kako bi se uspostavila vlast na nivou države Bosne i Hercegovine. Ko će koga nadmudriti, ubijediti, ko koga ucijeniti, prevariti i na kraju pobijediti, još je neizvjesno. Večeras su presingu o svemu razgovaram s liderom vodeće partije i građanskog bloka, predsjednikom SDP-a Nerminom Nikšićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, vama je gledovac Majin Kako ide, gospodine Nikšiću, Vi se ne šalite? Izgledalo je na početku kao da će taj dogovor građanskih stranaka propasti na prvom problemu, ali evo vi odlučno idete od kantona, pa evo sad federacija, hoćete li završiti na državnom nivou kao vlast? Pa sigurno da uh, izbor i izborni proces koji je iza nas i ono što se dešava u BiH ne dopušta nikome da se uh, šali. Sigurno da smo ozbiljni. Ja želim iskazati svoju uh, zadovoljstvo da smo krenuli u, u ovom pravcu, da smo formirali ovaj BH blok, bosansko-hercegovički blok koji čini je sociodemokratska partija, demokratska fronta naša stranka. Svakako, to je blok koji ima jednu respektabilnu snagu kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine i državni parlament. Da podsjetim da u predsjedničkom novom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine imamo gotovo trećinu 32 zastupnika, trebali smo imati 33, da centralna izborna komisija nije svojim odlukama... Ali 52 odlukama, skupa se od, sa ovima koji su vas podržali. O, dakle, dakle, ovaj... Iako sa, SDA samo i ADZ da 52 nije većina od 98. Pa dobro, ovaj... E, <laughs> kako, kako prokomentarisati, ja a, mogu da razumijem a, i, i frustraciju kroz koje prolazi neko ko a, je navikao godinama da a, vedri i oblači, neko ko ne dopušta a, jednostavno i ne želi da, da, da prihvati činjenicu da se može desiti da se dogovore neke političke partije i formiraju svugdje u svijetu gdje postoji parlament, gdje postoji parlamentarna demokratija a, većine zastupnika se formiraju i one donose odluke u parlamentima. Da odmah razjasnimo još jednu činjenicu. Mi nijednog trenutka ne želimo reći da ne respektujemo rezultat koji su stvarili SDA, Hrvatska demokratska zajednica ili Savjesni zavisni socijalni demokrata i dopuštamo da oni pokušaju formirati vlast. Ali smo rekli vrlo jasno da nećemo sjediti iz krštenih ruku da dok oni pokušavaju da se ništa ne dešava u Bosni i Hercegovini i zbog toga smo bez ikakvih da kažem, ograda bez ikakvih prevara krenuli u formiranje skupštinskih većina u kantonima gdje je to moguće. Zašto se niste ujedinili prije izbora? Sigurno biste ostvarili bolji rezultat nego ovako. Zašto ste čekali ovoliko da se, da se ujedinite? Pa sad ja sam Uh, ja sam namjerno preskočio tu rečenicu. Prva rečenica, prvi poriv koji mi je bio kad ste vi rekli ovaj, vi se ne šalite, uh, htio sam reći eh, da smo to uradili uh, kad je bilo A vrijeme. A zašto niste? Danas, uh, danas je uh, uzaludno pričati o tome. Uh, jednostavno, hajde da kažemo, nije bilo vrijeme. Uh, evo, mogu i vas podsjetiti u nekom periodu kad sam ja uh, izašao sa tezom da uh, ljevičarski građanski blok treba da ima tri kandidata za šana predsjedništva Bosne i Hercegovine i da nastupamo zajedno i da možemo dobiti dva člana predsjedništva u Federaciji Bosne i Hercegovine, da ne možemo dobiti u Republici Srpskoj, ali da možemo stvoriti pretpostavke da se e, taj kandidat e, uđe, uđe, uši, uđe u etar, da, da ljudi prihvate da može postojati još neko mimo bloka SDS-a i e, SNSD-a, pa za četiri godine možda biti i ozbiljan kandidat za, za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Samo što me nisu ludim proglasiti, tad su rekli da kandidaturom našeg čovjeka u Republike Srpskoj pomažemo Miloradu Dodiku, a tad su rekli da svojim kandidaturom ovdje idemo na ruku Čuvoviću, pa ćete se sjetiti o njih optužbi za plan B, ne znam, nija više, s kim se nisam dijelio ovu zemlju, s kim se nisam dogovarao. Danas vidimo i onako podijeljeni da smo u stvari dobili dva člana predsjedništva, ali da je Denis Bečirović ukradeno e, mjesto u predsjedništvu. E, baš to sad da vas pitan prije, prije priče o formiranju vlasti. Vaš kandidat, Denis Bečirović, kandidat za člana predsjedništva iz reda Bošnjaka, osvojio je skoro 200.000 glasova, 194 tačnije. 54.000 više nego kompletna stranka. Zašto za tog čovjeka nema mjesta u SDP-u sada? Zašto a, se on povukao iz političkog života i evo sada radi kao profesor na, na univerzitetu. Denis Bečirović je potpredsnik SDP, a kako nema mjesta u SDP-u, to je čov, Dobro, zašto čovjek na kome je sigurno budućnost, budućnost SDP-a. A Denis Bečirović je čovjek koji će imati svoje mjesto i u parlamentarnom radu u narednom periodu, a svakako ukoliko on pokaže interes i, i, i na drugim pozicijama. Dakle, čovjek je bio na, na posljednjoj sjednici predsjedništva, tu je radi, ne želi, on u stvari na ovaj način pokazuje razliku između SDP-a, razliku između Denisa Bečirovića, nekih drugih kandidata. Dobre, pokazao priče. je, znate, stvarno ona kampanja koja je prljava protiv njega vođena uh, pljuvanje, kako ništa u životu nije radio, kako ništa drugo ne zna raditi. Dakle, čovjek je pokazao da je za deset dana vratio se da radi ono što jeste njegovo osnovno zanimanje. Uh, predaje studentima na fakultetu, ali Denis Bečirović će biti sigurno uh, i budućnost SDP-a i budućnost u politiske u vlasti? A, naš je plan, želja da, u sačinju, u prvi put javno reći da Deniz Bečirović u ovom trenutku bude a, delegat u Domu naroda a, parlamenta Bosne i Hercegovine. A, a sasvim izvjesno, ukoliko SDP bude participirao a, u vlasti, da Deniz Bečirović može imati svoje mjesto i može a, kompetentno, sigurno obavljati bilo koju poziciju, ukoliko za nju iskaže Interesant. Pitao sam vas obo, znate to i sami gospodine Nikšiću, bilo je puno priča i pred kandidaturu, a posebno nakon kandidature a, Denisa Večirovića, da ste vi zapravo postigli dogovor, vas dvojica direktno da a, ukoliko on ne pobjedi u trci za člana predsjedništva, da će se povući, da biste tako vi a, mogli skloniti a, nekoga koji je popularniji od vas u samoj stranci i tako zagospodariti SDP-om. Dakle, je li ovo sad realizacija tog dogovora? Evo večera ste Denis, rekli i bitnu stvar dakle, da mu nudite ipak neku poziciju. N, pa nemam ja šta da nudim. Denis je uh, dio socijaldemokratske partije, podpresnik socijaldemokratske partije. Jedina istina u svemu tome je da smo se Denis i ja dogovorili uh, da ukoliko na referendumu uh, on bude kandidat za kojih će stati najveći broj članova SDP-a, da će biti kandidat za člana prijesništva i da ćemo svi zdušno stati Uz njega je, mislim da smo to pokazali i u kampanji, da je i Denis pokazao u kampanji kako se može voditi jedna afirmativna kampanja i Denis je, nažalost, danas iz ovog ugla kad govorimo pobjedio, samo što zbog ponašanja Centralne izborne komisije, zbog ponašanja onih koji su dali podršku Centralnoj izbornoj komisiji, spriječeno je ponovno brojanje, spriječeno je da se utvrde činjenci i stvarno stanje i zbog toga mislim da je centralna izborna komisija potpuno izgubila, potpuno kompromitovala izborni proces i potpuno izgubila kredibilitet i što se tiče Socialdemokratske partije Bosne i Hercegovine mi ćemo učiniti sve da u ovom periodu koji je pred nama sankcionišemo takav rad centralna komisija. Hoće li centralna izborna komisija provesti državni udar kako ste nedavno najavili i donijeti odluku o popunjavanju doma naroda, federalnog parlamenta, po samim tim jeli, i, i državnog, po popisu iz 2013. a ne po onome iz 1991. godine. Dakle, bilo je očito kako je u Centralnoj izbornoj komisiji bila pripremljena odluka a, i prema informacijama koje imam a, postojala su četiri glasa da se donese odluka da se Uh, Indije sa popisom 2013. godine, Znate a nisu čet, postavila četiri glasa uh, da uh, se uh, zadrži princip 1-1-1. Uh, koliko sad znam, uh, tri su moguće opcije. I to, Koja to četiri glasa? Četiri glasa od sedam članova Centralne izborne komisije. Ali čija? je... Ali, dakle, dok ne glasaju, ne znamo. Dakle, ovo je, ovo je nešto što, što, što je špekulisano tamo, ali, ali se može pretpostaviti na osnovu onih odluka koje su dosta donošene preglasavanjem koja su to četiri glasa. Ono što je... Što je Mislite uh, na članovi izborne komisije centralne Srebe, izborne komisije, uh, komisije uh, Srbe i Hrvati. Pa ja i ne, ne, ne dijelim tako, ja i dijelim prema političkoj pripadnosti. Znate, neki su došli iz HDZ-a kao zastanici, HDZ-a neki su bili ministri SNSD-a. Ovaj, to kao je koje nacionalnosti ne bi trebalo da, da, da ih opredeljuje prema tome. Mhm. Mm Ukoliko Centralna izborna komisija ipak donese tu odluku o a, primjeni popisa iz 2013. godine, hoće li to biti kraj multijetničkih partija? Evo pa i SDP. Apsolutno. Dakle, dakle e, to će prije svega ugrojiti opstanak države Bosne i Hercegovine. To će biti e, definitivno pobjeda onih politika koje ni u ratu nisu uspjeli. Politika koje su e, osuđene za, za, za genocid ili za udruženi zločinački pothvat. Uh, dakle, politika koje u Dejtonu nisu dobile uh, tri etničke državice u, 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 u Bosni i Hercegovini. A, uh, mislim da, da ljudi u centralnoj izbornoj komisiji moraju biti svjesni težine uh, jedne takve odluke koja bi bila protiv ustava Federacije Bosne i Hercegovine i uh, to je nešto proti čega ćemo se mi uh, nadam se uz podršku svih drugih političkih partija koje uh, ne žele podijelu Bosne i Hercegovine uh, boriti svim mogućim pravnim i demokratskim sredstvima. Ono što je uh, činjenica i, i to što ste rekli uh, time u stvari prestaje potreba za postajanje multietničkih partija u Bosni i Hercegovini jer uh, bi time u stvari betonirali poziciju koju bi rekli da jedna politička partija stalno mora biti vlast bez obzira kakav izborni rezultat ostvarila ili, ili koliko glasa. A zašto bi vladajućim srankama s tim u vezi i bilo važno da se primjeni popis iz 1991. godine? Pa one samim tim eliminiraju svoju konkurenciju, VAS, DF, pa, ja su... našu stranku i sve ostale. Jasno je, dakle, evo, vi dajete još dodatnu a, argumentaciju za tako nešto. A, zašto je nama važno da bude popis 91. Pa zato što je a, zakonodavac i predvidio da se primjenjuje popis 91. do provedbe javnih sedam dejtorskog mirovnog sporozuma do povratka, do okončanja povratka na području Bosne i Hercegovine, što se na taj način a, u stvari a, spriječava a, da a, prihvatimo posljedice uh, koje su ovdje dovele uh, ustjedratnih zločina, etničkog čišćenja, uh, pretjerivanja ljudi sa njihovih ognjišta. A vi ste i sada za, za Milorada Dodika i Dragana Čovića bošnjački blok. Bez obzira što su vaše stranke multietničke, uh, Čović vas je nazvao, nevažno kaže prvi, drugi ili treći, ali svejedno bošnjački blok. Pa ja znam da, da je u stvari njima najveći problem što mi postojimo. Znate, od 36 zastupnika koliko ima Svjetska demokratska partija u kantonalnim skupštinama, 21 je Bošnjak, 6 iz reda Srpskog naroda, 6 iz reda Hrvatskog naroda, 3 iz reda ostalih. Dakle, otprilike od odmjer 21 15. To je gotovo 50% zastupnika iz SDP-a. Ja znam da, da, da ljudima u nacionalnim strankama ne odgovara, da, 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 da njima jednostavno kosi se s njihovim svatanjem situacije da može da bude neko iz njihovog naroda ko nije, nije pripadnih njihove nacionalne stranke. Ja znam da smo mi možda i konstruktivna greška u svem ovome, ali i rezultat ovih izbora pokazuje da, da evo, prvo kroz rezultat SDP-a, da ipak i u našem biračkom tijelu sazrijeva to mišljenje da, da se ostvaruju rezultati, da na otvorenim listama podrško dobijaju građani Bosne i Hercegovine svih nacionalnosti, da ovaj bosansko-hercegovački blok Uh, dakle, i socijaldemokratska partija, i demokratska fronta, i naša stranka uh, možemo biti ponosni na činjenicu da stvarno uh, među našim zastupnicima su zastupnici uh, svih konstitutivnih naroda, ostali, dakle, svi iskreni bosanci i hercegovici, ljudi koji žele da grade ovu državu. Mi ne, ne postoji Bosna i Hercegovina, uh, neće postojati Bosna. E sad ja znam da neko, me, da neko bi volio da ne postoji Bosna i Hercegovina, ali mi dok budemo u prilici, mi ćemo se boriti za Bosnu i Hercegovinu u kojoj će svi njeni građani biti jednako pravni na svakom pedlju ove zemlje. Ja želim i naše želja ovog bosansko-hercegovačkog bloka da i tu pokažemo razliku. Evo ja želim priznati neku našu grešku Demokratske partije. Mi smo bili vlast, vlast u ovom periodu 10. a 14. Nismo se baš ubili da, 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 da uvedemo tu multietičnost, pogotovo ovdje, ovaj, recimo u kantonu Sarajevo, gdje bi to bilo pa, moguće. Upravo mogu to gdje gdje je to moje gdje pitanje. Hoćete li poslati poruku kaj, kroz formiranje vlasti u kantonima koje preuzimate, postavljanjem ljudi drugih nacija, ne samo bošnjake, na jake pozicije? Upravo to mora biti poruka koja će doći. Koga do planirate? Evo, upravo, vidimo upravo. da je predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo, Dino Konaković, najozbiljnije ime koje je plasirano u Za, a, za premijera kantona Sarajeva Edim Forto, a, u isto vrijeme gradonačelnik Sarajeva Abdullah Skaka, načelnici svih općina u Sarajevu su bošnjaci. A sad kako da. ćete vi Draganu Čoviću, Dodiku, i svima ostinama koji, koji tvrde da je Sarajevo muslimanski grad poslati drugačiju poruku. E, dakle, moramo a, osigurati da onako kako smo osigurali da imamo multietničku zastupljenost u kantonalnoj skupštini, da imamo multietničku zastupljenost u federalnom i državnom parlamentu, da i u kantonima tamo ovaj, gdje preuzimamo vlast, osiguramo tu multijetičnost, tamo gdje se država pita, da osiguramo multijetičnost u vladama, da osiguramo multijetičnost u javnoj upravi, da osiguramo multijetičnost u javnim ustanovama i da osiguramo multijetičnost u javnim preduzećima. Pa evo, kad te, to, imate siguramo, priliku već u to, Tako je, i to će se i pokazati. To mora da se pokaže kao rezultat ove politike. Mi moramo pokazati da držimo od onih ljudi koji žele da grade državu i BiH. Kad to napravimo u Sarajevu, kad to napravimo u ovim područjima gdje, gdje ćemo uspjeti formirati vlast, onda imamo puno pravo da to tražimo i od onih, i od Čovića i od odika tamo gdje oni imaju većinu i gdje oni o od tome odlučuju. Ja zaista želim iskreno da gradimo državu Bosnu i Hercegu koju će se svi osjećati dobrodošli, koji će se svi osjećati jednako pravni na svakom pelju ove zemlje. Ja znam da to nekad izgleda kao utopija, ja znam da to izgleda nekad kao neostvarivo, ali morate uvijek napraviti prvi korak, uvijek mora nešto, nešto krenuti. Da, da da smo išli sa, sa tri kandidata, da smo išli sa zajedničkom listom, da nas bi imali puno bolji a, izborni rezultat. Dakle, sad ovo mora biti naše, naše opredeljenje, sad ovo mora pokazati da smo spremni a, da uradimo sve, kako bi pokazali da je ovo zemlja u kojoj žive tri konstitivna naroda, u kojoj žive svi ravnopravni građani, bosanci, hercegovci. Vi se sasvim otvoreno a, borite za građansku tako. državu u kojoj to etničko neće biti najvažnije. Istovremeno to građansko, evo Dragan Čović najdirektnije naziva bošnjačkim pa onda islamskim dobro, on se osjeća ugroženim ovaj, činjenicom da, da, da pričamo o građanskom. Men ne smeta ni jednog trenutka da bilo ko od građana Bosne i Hercega se osjeća ponosnim pripadnikom svog naroda. Ni jednog trenutka, Bošnjak, Srbina, I treba da bude ponosnim pripadnikom Ali smatram da trebamo malo više tražiti u svima nama ono, ono, onaj bolji dio da, da svima nama tražimo da, da, budemo malo više bosanci Hercega, da budemo malo više ljudi, da, da odluke donosimo prije svega kao, kao, kao ljudi, a ne kao poličari. Jesu pričali sa, sa Izetbegovićem o ja. tome. Osjeća li se on ugroženim tom pričom o, o građanskom? Uh, pričali smo ovaj, i rekao sam vrlo, vrlo otvoreno da mi kao SDP nikada nećemo biti dio probosanskog bloka sa SDA, jer onda smo dio probošnjačkog bloka. SDA treba da ima, kao što ima Hrvatski blok, kao što ima Srpski blok, treba da i oni budu dio Bošnjačkog bloka. A ovo Bosansko, da prepuste onima koji, političkim partijama koje su multijetničke partije, koje u svom sastavu imaju pripadnike svih naroda, pri čemu svakako treba raditi na tome da primičemo, mirimo i ovo. Pa ne mora znaći da ako se neko ošća Hrvatom da je neprijatelj ove zemlje, se neko ošća Srbije, da ako se neko ošća Bošnjakom da je neprijatelj ove zemlje. Neko Naprotiv, hajmo da tražimo ono što nas okuplja. Pa sjetit ćete se i vi kao, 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 kao i građani onih nesreća, ne, nevolja koje smo imali, koje su prije pet godina zahvatile Bosnu i poplava, snjegova, suša, požara. Tad jednostavno svaki građan, ogromna većina, da ka, hajde ne kažem svaki građan, ogromna većina građana Bosne i Hercegovine nije pitala nikoga kako se zove koja je u političkoj partiji pripada, nego je priskakala i komši i susjedu jednog drugima da pomognu da se nađu u priluci, da se zaštiti imovina, da, da, da se spase ljudski život. Dobro kažete građansko, ali lideri nacionalnih stranaka, mada SNSD je li po nazivu svom nije nacionalna stranka, kažu pa šta vi hoćete, zašto ne poštujete volju građana iskazanu na izborima, pa mi smo pobjedili, šta vi sada hoćete? Na stranu, dakle, ova priča o jako kompromitovanom izbornom procesu i činjenici da su se upravo SNSD i HDZ su i uz podršku Martina Raguža spriječili izmjenu izbornog zakona i elektronsko glasanje koje bi sigurno smanjale mogućnost i ovakvu kompromitaciju izbornog procesa. Mi ova njihov izborni rezultat, tražimo od njih da i oni priznaju naš izborni rezultat. Ako ima, uh, imaju većinu u parlamentima, mi nemamo nikakav problem da budemo opozicija, da ljudi formiraju vlast. Evo formira, vi ste u nizu kantona pokazali da imate većinu. Uh, SDA je došla u jednu tragi komičnu situaciju za sebe, zapravo, iako je osvojila najviše glasova u federaciji, relativni je povjednik izbora, sada je u situaciji da moli stranke Da uđu s njom u koaliciju, ali niko neće. Evo javno i vi kažete da nećete. Imali ste sastanak sa, sa liderom SDA, Bakarom Izadugovićem. Šta vam je on ponudio javno, to znamo. Dakle, da uđete u vlast a, i u federaciji i u državi. On bi najradije da uđete u kantonima, ali tu ste vi već dogovorili sa svojim partnerima. Šta ima da je ponudio tajno, a da nam večeras možete otkriti. Sad, sad kad vam kažem nešto mi vjerova, dakle, ja ne učestvim ni u kakvim tajnim razgovorima, iako upravo od strane SDA ja sam optužen kako sam se tajno nešto dogovarao uh, sa Draganom Čovićem, sa Miloradom Dodikom, ono. jedini s kim smo razgovarali, to je stranka demokratske akcije, ljudi su nas pozvali, mi smo otišli, uh, sve što je bilo uh, ponuđeno, bilo je ponuđeno javno, to je uh, velika koalicija od vrha do dna dakle od države do, do kantona i zaista nismo pričali ni u jednoj konkretnoj poziciji, ni u jednom ministarstvu, ni u jednom javnom predzeću, ni u jednom premijeru. Ljudi su ponudili to, mi smo se uredno zahvalili, rekli da idemo u kantonima s ovom pričom, rekli da idemo u formiranje a, BH bloka, da priznajemo, prihvatamo njihov izborni rezultat, da ljudi pokušaju napraviti vlast. Ako ne uspiju, a, mi ćemo ovaj, kao BH blok imati svoju priču. A, sad u ovom trenutku nas je 32 Uh, u federalnom parlamentu, nas je deset u državnom parlamentu, to je respektabilna snaga uh, i imamo i mi odgovornost na svojim biračima kao što imaju i oni svi. Čuli smo svi da ste se zahvalili Izetbegoviću, ali nismo čuli da li ste odbili tu ponudu. Pa dakle, mi smo vrlo jasno rekli da nema nikakvog razloga uh, da mijenjamo ono što smo u kampanji govorili, a podsjetiću vas cijelo vrijeme. Socialdemokratska partija je govorila da će formirati vlast, nastojati nakon izbora da formira vlast bez nacionalnih stranaka. Prije svega SDA i HDZ-a sami ste rekli, SNSD-a koji ne, ne nosi prefiks nacionalne stranke, ali je po svojoj policiji ponome što radi isto nacionalna stranka ovaj, čak bih rekao i nacionalistička ovaj, kao i hdz Dakle, dakle eh, nema nikakvog razga u ovom trenutku da SDP mijenja svoj pristup a sad smo ovaj, još više to... Eh, kako bi rekao, zabetonirali, učvrstili, jer smo sad napravili blok političkih partija, građanskih političkih partija, lijevo orijentiranih političkih partija koje su čvrsto stale na, na, na stanovište da ćemo zajedno biti ili vlast ili opozicija. Uopšte ne pretendujemo da po svaku cijenu moramo biti vlast, bit ćemo Uh, vrlo, vrlo uh, dobra opozicija uh, ukoliko oni koji su pobjedili, a svjet će se izborne noći euforije, vatrometa i, i, i proglašanje pobjednika. Zato kažem da su uh, SDA u tragi komične situaciji, Ako bi vam ja sada ponudio da potpišete to uh, da nećete ući u vlast sa SDA uh, na nivou federacije i države Bosne i Hercegovine, da li biste vi to učinili? Dakle, ja kao predsjednik SDP ja ću potpisati bez ikakvih problema u ime bloka Svakako ne, ali ponavljam, rekli smo, zajedno smo taj blok i nema nikakvog smisla da ja sad ovaj, sam govorim i namećem šta, šta će i kako će odluka biti bloka. Uh, jako je teško u, u, u Bosni i Hercegovini prišli. Dakle, uh, obavezali smo se, dali riječ i u kantonima nema više priče, ni o čem. Nažalost, samo nažalo da ste već u vašem bloku. Dakle, lideri su Željko Komšić, Predrag Kojević i vi. Ko je u tom bloku sad ovo, čvrsto da, za predra, SDA koaliciju ili protiv? Ko? Ko se najviše lomi? Dakle, dónde, nema, strujaci. pa nismo uopšte, uopšte razgovarali na to temo. Mi smo se opredijelili da smo u ovom trenutku mi blok i da o, sutra ćemo razgovarati sa svima s kojima bude trebalo da razgovaramo, ali razgovaramo kao blok. I donosimo odluku kao blok i dogovaramo se kao blok. Dakle, nema. Niko u ovom trenutku nije ni progovorio, ni rekao da trebamo s bilo kim od ovih stranaka otići u strana vlast. Bez, bez ikakve dolje. A na kraju će se neka vlast morati napraviti. Dakle, je, vi ćete, čini mi se, biti u situaciji upravo. kao njemački socijaldemokrati ili ćete ući u vlast pa da nešto funkcionira, Ili zapravo ona neće biti ni skrojena? A će onda vas ukriviti zato što nažalost, nema vlast? Nažalost, Bosni i Hercegovina nema ni jednog instituta koji ima u svim drugim demokratskim zemljama. Nema mogućnosti za dakle izgledne. Ovaj, tako da će neki period koji je pred nama biti jako interesantan oko slaganja koalicije, oko slaganja priče, oko slaganja mogućih parlamentarnih većina koje mogu rezultirati konstituisanjem vlasti. Ja u ovom trenutku, dakle, mogu samo da, da, da još jednom ovaj, ponovim ono što smo afirmisali kao svoj stav, A, sasvim izvijesno, sutra ćemo razgovarati sa svim ovim političkim partijama i mora se razgovarati. Mi moramo postaviti neke nove političke standarde. Kako je poruka građanima Bosne i Hercegovine, ako kao mi nećemo da razgovaramo. Pa stane mi glasali za vas i nešto niskim s kim ni da pričate. Pa valjda morate bar pričati pa se dogovarati ili, ili ne dogovarati. Dobro, kako ono što je, je činjenica, koji ono što su grad, je činjenica za i što smo rekli... Nisu željeli glasati za SDA i sada vi uđete u koaliciju sa SDA. Pa zato nismo u koaliciji. Dakle, da smo htjeli u koaliciju, do nas bi to bilo Ovaj, završeno, složeno i, i, i bez ikakvih problema uh, funkcionisno. Ali zato nismo u koaliciji, zato uh, smo uh, vrlo opredjeljeni da držimo riječ onu koju smo dali. Gdje god možemo bez nacionalna stranaka da napravimo vlast bez nacionalna stranaka i nema vlasti bez programa. Dakle, mi smo jako opredjeljeni da, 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 da pričamo o programu. To je također jedna, jedna jedan eliminirajući faktor. Znate, Mi smo o tome pričali na, na, na sastanku sa strankom, strankom demokratske akcije. Jako su nekompatibilne neke, neke stvari koje, koje kad pogledate. Dakle, pod, pod, pod plaštom Evropske komisije, evo četiri godine je bila reformska agenda, čudo od agende, hajmo rješavat, borba proti korupcije i kriminala, s mjesta se pomaklo nije u federaciji, četiri godine postoji zakon, Zakon o suzbijanju korupcije organiziranog kriminala, zakon koji je predviđao da se formira federalni uskok i da se formira posebno deljenje Vrhovnog suda koje bi procesiralo e, ta dijela u cijeloj federaciji Bosne i Hercegovine. Pomjerila se, smjesta nije. I sad kaže SDA, mi hoćemo da se borimo proti korupciji i kriminala. Pa koja je to prava SDA? Ona koja priča da to hoće ili ona koja ništa ne radi da to hoće? A to je ključ našeg programa o kojem hoćemo da pričamo. Pojde se SDA, da će SDA, SDA, SDA kao kao pokušati najveći... kupovinom zastupnika ipak ostati na vlasti. Mislim, slatka je vlast. SDA kao, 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 kao uh, uh, najveći svoj uspjeh priča o, o zakonu o radu i zakonu o pio koje bi mi odmah promijenili jer, jer, jer je protiv radnika i jer je protiv svih budućih penzionera. A i to da kažem, bez, bez, dakle, SDA je pokazala da zna kako uh, kako se ubjeđuju pojedini zastupnici na raznim nivojima. Čuli ste na i vjerovatno kao i ja da se već stotine hiljada maraka nude pa dakle, zastupnicima što kantonalnim, što federalnim da podrže ipak ostane KSDA i HDZ na vlasti. Čuo sam, i, čuo sam i, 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 i što se mene tiče. Ja želim da garantujem i da stojim iza onoga što su zastupnici socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i sutra, što su zastupnici Bosansko-Hercegovačkog bloka. Da mi garantujemo za svoje zastupnike, duboko vjerujem da će svi naši partneri također nastojati da garantuju za svoje ljudi. Ali ako se nešto desi, ako se i pojavi neko ko će podle čutcaju i objeđivanju, dakle, javnost mora da zna da je to, da je to rezultat U ostalom, u prošlom sazivu uh, kantonalna skupština SDP je ostao bez dvojice takvih zastupnika. Dakle, javnost mora da zna ko su ti ljudi, ovaj, zašto su otišli i da su jetla obraza izađemo protiv kapa i oni su dobili od nekog neće glasove. Dakle, nam je važno da taj projekat, projekat koji smo pokrenuli u kantoran skupštinama, ne propadne zbog bilo koga odnosi. Imate li vi jedinstvo odnos. unutar SDP-a u tom stavu protiv SDA? Dakle, a, a ja ne bi, glasne su poruke ja ja ljudi tu... iz vaše stranke, Danira Mašića, Saše Magazinovića, Irfana Čengića, koji je zapravo na najjačim na pozicijama a, a, i, i, iza vaše, da ne žele ni po koju cijenu sa SDA. Međutim, postoji i neki drugi ljudi koji šalju poruke da bi ipak trebalo razmisliti da se bar na državnom nivou uđe u koaliciju sa SDA, da se zaigra ta državna utakmica i da se SDP nešto pita zajedno sa ostalim strankama iz, iz ovog građanskog. SDP je velika politička partija, 40.000 šanova, sasvim izvijesno da postoji među ti 40 ljaš ono, ljudi koji razmišljaju na razni način i potpuno je a, legitimno demokratskoj stranci da ljudi imaju, imaju svoje stave. Stave se donose na kraju a, na, na, na sjednicama organa i oni su obavezujući za sve i za one koji misle jedno i za one koji misle drugo. A, ja samo ne bih htio i, i, i zato, sam, zato sam htio da, da, da vam upadnem. Dakle, nije ovo napravljeno, SDP nije napravljeno to protiv SDA. Ja ponavljam. Sad je SDA ovdje, ovdje, ovdje ovaj... E, kako bi rekao, SDA je vodila kampanju najviše protiv SDP-a i okrenuto isključivo protiv SDP-a i samo usmjereno pa, dobro, ovaj, vi ste protiv, protiv SDP-a i mi smo vodili i protiv njih i protiv drugih nacionalnih strana, jer mi nijednog trenutka nismo odvajali SDA i HDZ pa i SNSD u svojoj kampanji. Uh, zbog toga možda i stradali uh, u Republiki Srpskoj, jer, jer su ljudi iz SDP-a uh, vodili tu kampanju za koju sam i ja u pojedinim trenutkima mislio da je, da, je, da je previše hrabra ovaj, i previše otvorena i, i bojao se za njihovu sigurnost. Jesu li vas pozvali iz HDZ-a i SNSD-a na razgovor o formiranju vlasti? Još ne. ne. Oćete lići ako je zovno? Ako je zovno, rekao sam već razgovarati sa svima. Uh, u ovom trenutku puno je relaksiranije, imamo blok tako da, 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 da idemo sa puno jačim a, pregovaračkim pozicijama. I... Šta će biti vaš uvjet da eventualno sa HDZ-om, SNSD-om pa i sa SDA uđete u vlast? Eto, na državnom nivou, ako već uspijete na federalnom i na nivou nekoliko kantona skrojiti vlast bez a, nacionalnih stranaka. A, sad malo žurimo ovaj, šta će biti naš uvjet, uvjet mi kao, kao a, blok još uvijek nismo razgovarali o tome, ali ono što je bila pozicija SDP-a kao, kao, kao uh, pojedinačne političke partije koja je tako učestvovala na, na uh, izborima. Uh, rekao sam već i, i uh, da, da ne ponavljam, da sad ne bude da smo već zaboravili, dakle, rekli smo da formiramo vlast i god možemo bez nacionalne stranaka. Nažalost, izborni rezultat je takav, politička stavacija Bosne i je takva, ustavno uređenje Bosne i Hercega je takvo, da je vrlo teško uh, očekivati i vrlo, vrlo A ja bih rekao čak i nemoguće bez jedne od nacionalnih stranaka napraviti vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine pa i na državnom nivou. Što znači, što znači da se mora razgovarati ovaj, sa svima, a odluka o tome je da li ćemo učestvati u vlasti će biti na ovom bloku i uslovi koje ćemo imati moraju biti na tragu onoga što smo pričali u kampanji i što jeste naše opredljenje Uh, multijetičke Je ovo naznaka što ste rekli da biste eventualno mogli izbaciti SDA, ali da bi HDZ ne, mogao ostati? Ne, nije naznaka. Dakle, upravo, upravo zato, zato sam i rekao, znate, uh, prerano je da pričam, kad počnem pričati, odmah će biti, e, vidiš, spremni su i hoće da prave vlast. Dakle, ovo nije uopšte, ovo je sad hipotetički ako pričam. Ako nas pozovu, razgovarat ćemo sa svima, ali ćemo postaviti. Imamo potpuno identičan odnos prema svim nacionalnim strankama. Dobro, uh, u federaciji imate 52 ruke, U predstavničkom domu, ali da bi se... U predstavničkom domu, ali šta ćete s domom naroda? Da bi se konstitucionalna vlast prvo ključe ključe dom naroda. Formiranje doma naroda zavisi od, od odluke centralne izborne komisije. To je crvena linija preko koje i ispod koje mi nećemo ići ukoliko odluka centralne izborne komisije bude protivustavna dakle mi ne želimo uopšte učestvati u formiranju vlasti, učinit ćemo sve a, da tu odluku rušimo kroz pravne institucije da demokratski način da, da, da a, pokažemo da je to a, protivustavno i da je upereno protiv države Bosne i Hercegovine i kako sam malo prije ovo još jednom apriljem načinama centralne izborne komisije da shvate u kakvu opasnu situaciju i mogu ugurnuti njihovi politički mentori koji su ih poslali u centralnu izbornu komisiju. Ono što je, što je e, naše opredeljenje da e, kroz dom naroda i što, što u konačnici kaže Ustav e, Federacije Bosne i Hercegovine e, se predlažu predsjednik i podpredsjednici Federacije iz klubova naroda, najmanje šest delegata iz svakog kluba naroda e, mora dobro, da... da vi bi... uspije da napravite većinu u klubovima... Ja sam rekao na... malo čas da, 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 da je to teško. Da je to teško očekivati. Uh, mislim da, da klub Hrvata, uh, najmanje 11 delegata će biti iz iz HDZ-a, tako da, da... Tako da, da bi ovo jučerašnje imenovanje predsjedavajućeg zastupničkog doma na federalnog parlamenta parlamentu zapravo mogao biti neki jalov pokušaj da se uspostavi... Pa, dobro, nije jalov pokušaj. Predstavnički dom je predstavnički dom. Predstavničkom domu većinu čini neke druge Ovo, dakle, tu su, tu su predstavnici građana. I... A ovamo predstavnici naroda, ali bez doma naroda. Tako je, nema, ništa. nema, nema izvršne vlasti. Um... Bez Dodika i njegovog SNSDA, po svemu sudeći, neće se moći težko. formirati državna vlast. Vi ste sa Dodikom sve vremeno dobro sarađivali. Dok ste vi bili federalni premijer, a on premijer a predsjednik Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske, da. Ja sam u stvari sarađivao sa, sa, sa premijerom Đumbićem i sa premijerom Pancianićem. Dobro, ali i s njim ste imali sastanke, imate da, da. imate solidne odnose. Čujete li se vi uopće danas? Nismo se čuli jako dugo. Nikako. Jel mislite da se s Dodikom može graditi Bosna i Hercegovina? <laughs> dakle, ja moram reći nešto što što ovako privatno pričam. Ovaj, uh, Brat Dodik kojeg poznajete i, koj, kojeg, i to, to, je, to je utisak svih ljudi s, kad, s kojim kad sjedite ovako i onaj Milorad Dodik kojeg imate priliku slušati u medijima, vidjeti uh, ovaj cirkus koji pravi su potpuno dva uh, različita čovjeka. Da jednostavno ne znate koji, je, koji od njih pravi. Uh, prema tome, jako je teško govoriti. Jeste Koji si pravi? Ma ja znam koji je pravi, ali ovaj a, nije moje da, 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 da to sudim i da, i da o tome govorim. A, ja sam siguran da pomalo i njegova retorika je a, krenula u, u, u pravcu smirivanja tenzije, mada evo ponovo sad ova priča koja se pojavljuje i oko prijetnji i oko ovog cirkusa u, u, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, a, da je prostora njemu da, da ponovo ovaj, a, govori, govori sa te neke pozicije a, čovjeka nacionalnosti, kako ja, ja ne znam, ovaj, ali nimalo ne pretendujem da sam ja sad advokat, da ću ja pričat ovaj, koji je pravi Milorad Dodik. I Milorad Dodik, i Dragan Čović, Bakir Zadegović, Nermin Nikšić, Željko Komšić, Peđak, dakle svako od nas može da, da bude ono što jeste, ali e, u izvršavanju svojih obaveza za ono za što smo izabrani, za ono što, što su ljudi, dali da, glas za ono za što vodimo neke političke partije, mislim da moramo imati svoju odgovornost. Čime možete utješiti vi kao građanski blok Hrvate u Bosni i Hercegovini zastrašene porukama Dragana Čovića i ostalih članova HDZ, ali i porukama iz Hrvatske, da je vaša namjera, skrivena namjera, da pod pričom o građanskoj državi zapravo napravite državu u kojoj će dominirati Bošnjaci, u kojoj će Hrvati uvijek biti preglasani. Čime mogu utvršiti? Evo ovako na nekoliko primjera. Ako da, Ajde. U vrijeme vlade federacije koju sam ja vodio, koju je vodio SDP, posavski kanton u kojem je na vlast HDZ je bio pred bankrotom. To je jedini kanton koji je nakon donošenja zakona o pripadnosti javnim prihoda imao smanjene prihode. Svi drugi su imali veće, neko manje, neko više. Veće, ali svi su imali veće, samo su oni imali manje prihode. Nisu imali ono što se kaže za prostu reprodukciju. Nisu imali dovoljno novca za, da isplaćaju plate. Dakle, bukvalno su bili pred bankrotom. SDP-ova vlada je izmijenila zakon o pripadnosti javnih prihoda i omogućila da se taj kanton stabilizuje, da ima normalne prihode i da danas potpuno normalno funkcionše živi i radi, dakle, kanton u kome je vječno na vlasti HDZ gdje je većinsko hrvatsko stranište. SDP-ova vlada je prva vlada koja je napravila dionice autoputa kroz uh, kantone u kojima je većinsko hrvatsko stranište, u kome je HDZ na vlasti je, i u tim opštinama i u tim kantonima. Je li napravio metar autoputa HDZ možda sad kad je bio? na vlasti. Ali možda HDZ uh, pomogao ovaj, tom stranoništvu uh, postavine da, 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 da stabilizuje ovo. Uh, SDP-ova vlada je vlada koja je vodila računa o svim javnim preduzećima, bez obzira u kojem se području nalazi. Šta se danas dalje? Prva, prva odluka ove vlade SDA HDZ je bila da sva ta preduzeća daju jedno nacionalnim, jedno strančkim kompanijama HDZ-u poput aluminijima, elektroprivrede, masterske, eranete. Šta se danas dešava? sa aluminijom. Dakle, to, to je ja, vaša to znači. poruka Hrvatima. Dakle, SDP ne dijeli ljude po tome kako se zovu, kojoj nacionalnosti pripada. SDP će se boriti za svaki pedalj ove zemlje, za svako građan na Bosni i Hercega, bez obzira koga je glasao, bez obzira kako se zove, bez obzira koje je nacionalnost. Vi ste sa SDA već bili u vlasti. Tak. S HDZ-om niste. Tak. A, taj zagrljaj SDA vas je jako, jako koštao. A, vi ste na izborima 2010. godine, kad ste ušli u koaliciju sa SDA, osvojili 266.000 glasova, rekordnih. A, četiri godine nakon toga, dakle, nakon te koalicije, spaliste na 92.000. Evo malo ste se popravili sad na zadnjim izborima sa, sa 140.000. 149.000. Ali vidite nešto. Dodajte na ovi 140-150 dodajte glasove DF-a koji je tad, tad je bio sam, nije bilo DF-a. Pa ćete vidjeti da je stabilno i to biračko tijelo ljevice na tih nekih 250 Kako se vi lično 600. osjećate kao a, predsjednik stranke koji je na izborima, zadnjim izborima osvojio svega 5 glasova? Pa to je za nas dole u, u A ipak ste ušli u, u, u državni parlament. U, u nas, za nas u je to dole. Ovaj, rekord. Jer pazite, dole, dole je biračko tijelo podijeljeno, to je takav kantor u kojem je vječna vlast ADZ-a uh, i SDA. Uh, pogledajte ove opštine u kojima se u kojima se uh, u kojima su na vlasti načelnici tih opština kako se to uh, odnosi kako se... Da ne govorimo o, o, o kompromitovanom izbornom dakle, bi procesu. Dakle, još reći da nije sramota s 5000 ući u državni parlament. Pa zašto bi sam u otim ljudi koji ruđu sa 300 glasova u državni parlament. Dakle, to je, uh, ali, dakle kompenzacijske to, liste su čudo. Smo, tako je, apsolutno. Uh, evo, uskoro ćemo na pauzu, no prije toga hoću da vas pitam. Uh, nakon sastanka s vama, uh, Izet Begović, uh, lider SDA, je rekao Zapravo da ove ljevičarske građanske stranke, citirat ću ga, kaže vode ljudi koji ne smatraju, kojima nije prioritet pripadnost tradicionalnim vrijednostima, vjeri i sl. Je li vas Izetbegović lično uvrijedio tom izjavom? Pa znate, ja da bi bio uvrijeđen uh, lično trebalo bi, trebalo bi da, da uh, držim do onoga šta i ko govori. Uh, dakle, ja imam svoje objeđenje i sigurno to moje objeđenje zavisi od toga uh, kako me je ocijenio i da li me je ocijenio uh, Bakir Izetbegović. Uh, sigurno da je Bakir Izetbegović povrijedio ljude uh, u sociodemokratskoj partiji koji uh, su iskreni vjernici. Nije on taj koji udara tapiju. Uh, je li neko vjernik, nije, ko drži do tradicionalnih vrijednosti ili nije. Uh, čak se na ovom sastanku na kojem smo bili, ja uh, rekao da ja ne želim da upadnem u zanku, da ja udaram tapiju koji je probosanski orijentisan ili nije. Ja svako mi ko misli i ko želi da kaže da je probosanski orijentisan, nemam ja pravo to da osporim. Može li čovjek biti ali, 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 vjernik ali, i vjernik i socijaldemokrata? Apsolutno. Apsolutno. Brojni su primjer za tako nešto. Hvala vam, idemo na kratku pauzu. Evo nas nazad u presingu uz bošnjački, srpski, hrvatski politički blok. Bosna i Hercegovina je nakon izbora dobila i bosansko-hercegovački blok. Nešto novo na političkoj sceni. Blok kojeg čine građanske, multijetničke, ljevičarske stranke. Lider glavne stranke u tom bloku, lider SDP-a, Nermin Nikšić, večeras je gost presinga. Hoće li Dodik i Čović spasiti Bakira Izetbegovića? Ja prvo jednu malu repliku da ne ispadne nedorečeno glavne stranke. Pa u bloku dobro, mi pokušavamo da, da budemo dakle, blok, da se ne dijelimo po tome. Tačno je da SDP ima najveći broj zastupnika, ali to ni na koji način ne želim da, da, da na bilo koji način sad ove druge stranke minimiziram. Hoće li spasiti Izadbegović, ali neće to, mislim, nije pitanje za mene, to je vjerovatno pitanje za njih. Ono što... A dobro, kako, ti će se i vas, kako, naravno, hoće li uvesti SDA u vas. Znate kako ja gledam uh, na to. Kad god je SDA, SDA bila u prilici da bira, oni su izabrali HDZ kao svog prirodnog partnera. Onda zajedno uh, su uvijek imali uh, i naslanjali se na SNSD, osim u zadnjem mandatu kad su pokušali to da da ovaj promijene sa, sa partnerima iz Saveza, Saveza za promjene. Tako da, iako dođe do nekakvog spašavanja jednih od drugih, to je prirodno savezništvo koje već vidite. Znate, nije patriotski da SDP razgovara sa SDA. Nije patriotski da SDP razgovara sa HDZ-om, ali je potpuno regularno kada SDA i HDZ Ovaj, naprave i dogovore koaliciju, recimo, u, u Srednje Bosanskom kantonu. To, niko, to, to, je, to je u redu, to je prirodno. A, dakle, SDP je davno izašao iz te matrice da gleda šta će mu reći i SDA i HDZ i SNSD. A, mi vučemo a, ovu svoju priču, svjesni smo a, i vidimo koliko je to teško u ovako podijeljenoj Bosni i Hercegovini, u ovakvom ustavno-pravnom uređenju, u ovakvom izbornom zakonodavstvu sa ovakvom centralnom izbornom komisijom, ali i pored svega toga, pored svih tih limita, ostvarili smo nekakav izborni rezultat koji nam daje za da pravo da budemo odgovorni prema ljudima koji su glasali uh, za nas i da budemo odgovorni prema svojoj državi Bosni i Hercegovine. Fer ste bili, kad sam pomenuo, vodeća stranka u bloku prema Komšiću, Kojoviću i ostalim, ali evo, mnogi vam tepaju, gospodine uh, Nikšić, ovih dana da vi polako postajete prvi u Bošnjaka. Uvijek, ne trebaju mi tepati. Ja ne znam da postoji taj konkurs za prvog kod Bošnjaka, Srba i Hrvata, da postoji uopšte takmičenje za prvog kod Bošnjaka, Srba i Hrvata. Mi se upravo borimo da, da, da napravimo drugi, drugi odnos u, u državi Bosne i Hercegovine. Mi se borimo da dokažemo da članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, time što su članovi predsjedništva nisu prvi ni kod Bošnjaka, ni kod Srba, ni Hrvata, nego su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine uh, iz reda Bošnjačkog, Srpskog i Hrvatskog naroda, ali bi trebali kao članovi predsjedništva da vode računa da se bore za sve građane Bosne i Hercegovine. Bez obzira koje nacionalnosti, niko tamo nije izabran na konkursu kod Bošnjaka, Srba ili Hrvata. I tu je razlika kako mi, iz ovog bosansko-hercegačkog bloka vidimo državu Bosnu i Hercegovini u odnosu i na SDA i na HDZ i na SNSD. Reklo, rekli smo već, vlast je vrlo slatka i slabo će ko milom s nje sići. A protekli dana pa to i sedmica se vidi iz ovoga što, što imam. u svojom Nikšiću u medijima bliskim SDA-u već se najavljuje Um, da biste mogli biti ucijenjeni, vi, lično i konkretno, uh, od SDA, uh, nekim optužnicama, nekim aferama iz doba dok ste bili uh, premijer federacije, posebno u vezi s namjenskom industrijom uh, i u vezi sa uh, zapušljavanjem vašeg brata u javnom preduzeću autoceste, uh, Imate li vi, evo uh, pitam vas direktno, imate li vi oraha u džepu, imate li vi nešto čega se bojite da bi SDA mogla, evo ovako sad u ovom periodu, uh, izbaciti u javnost i, i natjerati vas da, da uđete s njima u koaliciju. Gospodine Zukiću, pa za četiri godine. Ja mislim da nije ostao papir na papiru uh, u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Što kažu, nije ostao kamen na kamenu da ga nisu prevrnuli da provjere šta sam ja to radio, kako sam radio ovaj, i, i kako smo donosili odluke, šta smo uh, radili. Dakle, što se mene tiče, ne postoji nikakva mogućnost da me bilo ko ucijeni. Ja sam spreman da nosim svoj teret, da, da odgovaram za ono što sam radio. Ja sam siguran da nisam uradio ništa a, protiv zakon, to ništa nemoralno. Dakle, ostavljam a, da čovjek koji radi možda i pogriješi ali dakle nije bilo tendencije, nije bilo svjesno i za ono ako ima, ako nađu eventualno nešto da, sam, da, da nisam uradio, ja sam spreman da rosim svoj teret, ne postoji nikakva ucijena kojom bi. A kad, kad bi vas ja sad nama pričao kakve sam ja nemoralne ponude dobijao ovaj, a, od tih struktura. Kao tada de, sam... hepo, tada, oko, oko tih nekakvih imenovanja, a, oko dodjelije stanova, da im dodjelim stanova, da će oni mene štititi, distraga i ovoga onoga, Dakle, ja sam spreman da, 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 da nosim uh, svoj teret odgovornosti. Siguran sam da nema ništa uh, što sam nezakonito radio. Izetbegović je u intervju jedan usijeniti. kazao da je za predsjednika siromašan i da će na biro. Nije odšao na biro. Provjeli smo, jeste li vi siromašni? E, ono što se može naći u vašem imovinskom kartonu je da imate stan u Sarajevu, da ste suvlasnik dva stana uh, u Konjicu, da imate vikendicu u borcima kod Konjica, da ste s bratom Na Mirsadom uh, vlasnik, suvlasnik poslovnog prostora i zemljišta, da imate automobil od 50.000. Jeste li vi, kako vi sebe vidite? Uh, ja sam, hvala Bogu, uh, u situaciji da mi ništa a, ne nedostaje, samo da, da razjasnim, dakle imamo tačno stan u Sarajevu, stan u Konjicu, stan, a, drugi stan u Konjicu je stan od mog oca ovaj, koji otac i koristi, ali koji je nakon smrti majice, majke on prenio na mene i na brata ovaj, u, u tom ostavinskom postupku i imam vikendicu na Boračkom, na boračkom jezru, vozim Tiguana ovaj Volkswagen Tiguan i uh, to uša. to imam sasvim ov, dakle od, pri, od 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 ovaj od plate koju primam a, a da, da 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 i to stalno se ovaj pričalo tim nekim uh, enormnim primanjima ja moram reći da raz, da je ogromna razlika između plata uh, pojedinih uh, nivoa vlasti uh, plata u federalnom parlamentu je uh, sasvim solidna i dovoljna ovaj svakome od nas zastupnika da može normalno živjeti Plata nije neka, ali su primanja jako da, dobra. Dakle, dakle, Uskoro ova... moramo, moramo završiti emisiju, a ne mogu odjaviti da vas ne pitan za vaš odnos sa a, dugogodišnjim, 17-godišnjim liderom SDP-a, Zlatkom Lagunđijom. Viđate li se uopće ka, kako to funkcionira danas? Samo kratko moram. Nismo se odavno vidjeli od posljednje sjednice glavnog odbora. Uglavnom se vidimo na sjednicama glavnog odbora. A, on je član SDP-a, član glavnog odbora. A, u ovom trenutku ja vodim socijaldemokratsku partiju, imamo različite poglede, bar rekao bi na neke stvari i uh, glavno mediji pokušave, ja sam evo četiri godine izdržao od Otome u javnosti, ne govorim, iako to nije uvijek baš uh, ni lagano bilo, jer medijima treba neka senzacija, neka pikanterija, dole, neki nazov. dobro, jest li se vi u njegovoj poruci SDP-u prije izbora da su ga naslijedile njegove loše kopije, loši džaci? Ma to, to mislim da više Uh, govori o njemu nego o SDP-u i, i o procjenama. Znate, bilo je procjena da SDP neće imati nijednog načelnika pa da ćemo izgubiti katastrofalno izbore, da će Denis i, imati ova, i Željko puno manje glasova od, od Dragana i, i Bakira. Dakle, svako od nas ima pravo i na procjene i na greške. Jel? Dobro, hvala vam. Hvala vam, bili ste prilično otvoreni. Hvala vam, poštovani gledatelji, bio ovo pressing. Doviđenja.